sa ranijim ubistvima. Pokret Snage Srbije Bogoljub Karić pozvao je u Londonu predstavnike srpske dijaspore u Velikoj Britaniji da svoje stvaralačke i patriotske potencijale stave u funkciju razvoja matice na novim osnovama partnerstva i uzajamne dobiti. U velikog broja predstavnika ovdašnjeg rasejanja održana je konvencija odbora pokreta za Veliku Britaniju i najavljeno osnivanje Srpske kuće na ostrvu, koja bi bila instrument promocije Srbije i njenih potencijala u anglosaksonskom delu Evrope. Osnivanje odbora pokreta došlo je na inicijativu naših ljudi u Britaniji, kojima se lider pokreta Bogoljub Karić obratio sa obećanjem da će Snaga Srbije, kada dođe na vlast, radikalno izmeniti odnos matice prema rasejanju. Nije novac jedino što Srbiji treba od vas. Srbiji treba bogatstvo vašeg iskustva, vaših poslovnih i partnerskih veza u svetu. Vi ste nama potrebni kao most saradnje između naše zemlje i Velike Britanije, rekao je Karić. On je insistirao da se mora prekinuti sa percepcijom dijaspore kao strane od koje se samo traže i uzimaju pare. Prema njegovim rečima, novi aktivni angažman srpskog rasejanja doprineće također da se spreči degradacija institucija u zemlji i dominacija centara moći koja vodi ka opštoj destabilizaciji socijalnih prilika. Učesnici Londonske konvencije pokreta Snaga Srbije izrazili su spremnost da se uključe u napor matice i daju podršku politici pokreta, posebno onom njenom aspektu koji otvara mostove prema svetu, krati staze prema evropskim integracijama i nastoji da sačuva ozbiljno ugrožene ekonomske i druge potencijale Srbije. U teškoj saobraćajnoj nesreći koja se u sredu dogodila kod Regensburga na jugu Nemačke poginuli su i povređeni građani Srbije i Crne Gore.